Uvaženi gledaoci, dobro jutro. Počela je nova radna sedmica, a upravo počinje i još jedno izdanje naslova. Razgovarat ćemo o aktuelnim temama, ljudima i događajima, o svemu što čini našu svakodnevicu. Sa nama u studiju Petar Đukanović, programski direktor u Centru za građansko obrazovanje. Dobro jutro, dobrodošli, hvala što ste izdvojili vrijeme za naslove. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa eto, negdje prije nego počnemo sa ostalim temama, vrlo aktuelna tema, nešto o čemu ćemo razgovarati u narednom periodu svakako, su nedavno održani lokalni izbori u Kotoru i glavnom gradu. Negdje prirodno je više fokus stavljen na formiranje vlasti u glavnom gradu. Šta trenutno, shodno svemu što smo čuli i vidjeli i uoči izbora i na izborni dan, ali i potom, možete da nam kažete o tome kako potencijalno vlast može izgledati i kad možemo da je očekujemo, čujemo od političara da Podgorica nema vremena i da što prije treba da se formira vlast? Pa kao što ste rekli, rezultati lokalnih izbora u Podgorici i Kotoru su neka tema koja nas se zaokuplja prethodnih nedelja. Prije svega rezultati izbora u Podgorici, jer Podgorica negdje jeste kao grad, zapravo opština, vrlo dobar indikator za ono što se dešava zapravo i na nacionalnom nekom nivou. I mnogi su zapravo govorili o tome da su podgorički izbori zapravo nacionalni izbori u malom. I svakako je ono što javnost iščekuje definitivno prije svega da dobijemo neke zvanične rezultate izbora. Mi ih još uvijek nemamo zbog nekih tužbi koje su upućene Ustavnom sudu. Ja vjerujem da će Ustavni sud u što hitnijem roku reagovati povodom tih tužbi. Te tužbe bi mogle moguće da utiču na neku, na neki način na ono što su rezultati samih izbora u smislu nekih preraspodjele makar jednog mandata između grupacija koje su se takmičile na ovim izborima. Interesovanje je jako veliko. Ono čemu mi svjedočimo ovih dana jeste to neko zatišje u smislu javnog nekog govora o tome. Svi najavljuju da će ti pregovori početi, ali još uvijek nisu zvanično počeli. Pripremaju se te pregovaračke platforme između različitih grupacija. Ali je sasvim izvjesno da se van onoga što su oči javnosti vjerovatno već dešavaju intenzivni pregovori između tih aktera. Što će biti rezultat toga, prosto u ovom trenutku vrlo teško predvidjeti. Sasvim je izvjesno, i to je negdje naš stav, da nećemo doći do onoga što je neki budvanski scenarij, da mi nećemo uspjeti u određenom periodu da formiramo vlast. Ona će se sigurno formirati, s tim što taj proces pregovora neće trajati kratko, znači bit će dosta dug i neizvjesan. I prosto vrlo je nezahvalno sad u ovom trenutku komentarisati šta će zapravo da se desi, jer su ulozi svih zapravo aktera vrlo veliki i oni će vrlo pažljivo, čini mi se, i oprezno zapravo pregovarati o tome šta da bude neki naredni potez njihov. Ostaje ova tema svakako otvorena, kako ste i kazali, ono što je možda trenutno jedino što možemo reći svakako da je neizvjesno. Ono što je izvjesno, o čemu se mnogo govori u proteklom periodu, jeste i zloupotreba službenih vozila od strane funkcionera. Nekoliko slučajeva u minulom periodu, Vasilije Čarepić je juče kazao da će vratiti službeni automobil nakon što je njime za vikend prevozio Dušek. Mijo Lekić je u Pljevnjima drugi put uhvaćen pijan službenim kolima, za što će platiti 750 eura. To su najsvježiji primjeri. Skoro smo imali i primjer državnog sekretara Ministarstva zdravlja Aleksandra Sekulića, koji je imao udes službenim kolima, ranije Nikola Kandić iz Generalnog sekretarijata vlade. Kako se ovo komentarišete? Pa to komentarišem tako što ovi slučajevi nisu ovo je definitivno jedna vrsta zloupotrebe nečega što su državni resursi, ali nešto što je vlasništvo države, a što bi dakle ljudi koji obavljaju određene funkcije trebali vrlo odgovorno da koriste. Ova zloupotreba se dešava u kontinuitetu, ali evo vidimo eskalira u prethodnom periodu i vrlo je interesantno da eskalira od strane onih političkih aktera koji su se zapravo vrlo glasno zalagali za prekid tih nekih loših praksi u prethodnom periodu, a jedna od tih loših praksi je bila i ovo.
Ono što je interesantno jeste da se svi oni oglase zapravo i preuzmu neku vrstu odgovornosti onda kad se već desi nešto što dospije do javnosti ili kad se desi neki udes kao što se desio u prethodnim slučajima ili kad neko bude uhvaćen zapravo u tome da je zloupotrijebio vozilo i onda su oni svi vrlo odgovorni, javno istupe sa obećanjem da će vratiti to vozilo, da ga više neće koristiti i slično što ispada dosta iz mog ličnog gledišta vrlo smiješno, jer to bi prosto trebalo da bude neka vrsta odgovornosti koju vi kao javni funkcioneri preuzimate na samom startu. Ja mislim da je tih zloupotreba javnih resursa, osim tih službenih automobila, jako puno na svim nivoima i tome smo svjedočili tokom ovih lokalnih izbora kad su se zapravo i državni resursi toliko zloupotrebljavali za potrebe kampanje da je to bilo, čini mi se, hipertrofirano u odnosu na ono što je bila neka loša praksa iz prethodnog perioda protiv koje su se naravno novi politički akteri vrlo, vrlo zdušno borili i zagovarali da se zapravo zaustavi. A da li to što sad imamo makar ovakve reakcije i neku vrstu odgovornosti, da tako kažemo, da li to znači da se ova praksa može u nekom narednom periodu zaista iskorijeniti ili je ovo samo neka, da kažemo, prividna reakcija? Pa mislim da bi ta... Dobro je da reaguju i ovako, ali kao što sam rekao, mislim da je to prosto ne može se uzeti kao nekakav odgovoran čin, jer vi ste koristili to vozilo za privatne svrhe, da niste bili uhvaćeni u tome, vjerovatno biste nastavili to da radite. Ovako ste uhvaćeni u tom činu i vi sad izigravate neku vrstu odgovornosti pred javnošću. Mislim da je to vrlo fingirana vrsta odgovornosti i da naši politički akteri generalno nemaju tu vrstu odgovornosti prema onome što jeste raspolaganje sa javnim dobrima ili državnim sredstvima koja im zapravo svi mi kao građani plaćamo kroz budžet. Zaista je dosta, dosta tema u fokusu. Od ovog mjeseca počela i primjena Evropa Sad, dva programa, dosta polemika, dosta oprečnih stavova, suprotstavljenih mišljenja još uoči početka programa. Pogledat ćemo prilog, a onda se vraćamo u studiju. Okay. Od ovog mjeseca teče primjena programa Evropa Sad 2. Povećane zarade prate i povećane cijene osnovnih namirnica, ističe predsjednik Crnogorskog udruženja poslodavaca Vasilije Kostić. Ono što je sasvim sigurno jeste da će Evropa Sad 2 biti jedan potencijalni izvor nove inflacije u Crnoj Gori, barem ja tako vidim stvari. Odnosno, u svakom slučaju će biti jedan ozbiljan pritisak na budući rast cijena. Bez obzira na sve, prosječna primanja crnogorskog građanina su prilično niska i nisu u stanju da zadovolje egzistencijalne potrebe. I svako mogući priliv u smislu rasta ličnog dohotka, odnosno dohodaka građana, se apsolutno može reperkutovati na budući rast cijena i kroz novu tražnju. Da novi vladin program kao ni prošli neće imati puno efekta, poručuje u našoj emisiji Naslovi direktorica Centra za istraživačko novinarstvo Milka Tadić-Mijović. Ovo uvođenje Evrope sa dva, ovo koje je jako rizično ne samo po inflaciju, nego i po penzioni fond Crne Gore, jer se tu rade prave ključne preraspodjele, znači ne stvara se novi dohodak, ne stvara se novi profit, nego se iz penzionog fonda povlači da bi se povećale plate, da bi se na kraju ispunila neka predizborna obećanja. Sve je to, ja mislim, veoma rizično. U održivost programa ćemo se tek uvjeriti, ističe Kostić. Da bi se ovakvi programi održali, nije dovoljna politička volja i nije dovoljna volja nekoga ko je kreirao taj program. On mora da bude pokazan i dokazan u praksi i mora da bude održiv. Da li će biti održiv, to ćemo da vidimo. Povećane zarade jesu želja svih građana, ali samo ako se odnos između njih i cijena osnovnih namirnica uspostavi. S obzirom na to da očekuju dalji rast cijena, nemaju pozitivna očekivanja od programa Evropa Sad 2. Nisam baš prezadovoljan zato što mislim da neće biti nekog značajnog rezultata zbog značajnog povećanja cijena raznoraznih namirnica. A to bi značilo što se više plata podiže da cijene sve više rastu, ili tako? A to nema logike onda.
To treba onda pokapsiti ove koji dižu cijene nenormalno. Zadovoljni smo ako ih povećaju, ako i kako uspiju te cijene da regulišu da ne budu kako da sta, na neki način smanji ta inflacija ili divljanje cijena. Želim samo da Milojko Spajić što prije napusti ovu zemlju, vrati se u Singapur i tamo živi srećno i dugovječno do kraja svog života. Kostić ne vjeruje da će se balans uspostaviti uprkos svim najavama. Kad se tiče doslednosti u ovoj zemlji, malo u šta vjerujem. Pogotovo malo u šta se može vjerovati kad su u pitanje mjere ekonomske pa i druge politike. Iz prostog razloga što smo vidjeli mnogo puta da su riječi različite od dijela i da dijela odstupaju od riječi. Podsjećamo, suština programa je u ukidanju dosadašnje obaveze poslodavaca da zaposlenima uplaćuju 5% zarade u fond penzijskog i invalidskog osiguranja. Uz to će i dio doprinosa koji su zaposleni izdvajali u istom procentu umjesto u taj fond biti preliven na plate. Ranije su iz Ministarstva financija poručili da povećanje minimalne zarade i smanjenje stope doprinosa za penzije neće predstavljati veliki rizik po stanje javnih financija. Evo, čuli smo više mišljenja o programu Evropa sa 2, pa da li će ovaj program biti izvor nove inflacije? Pa po mom mišljenju ovaj program definitivno saglasio bi se sa sagovornicima koji su u ovom prilogu imali, iznijeli svoje mišljenje, zapravo prilično čini mi se nije održiv kao takav, ali jeste jedna populistička mjera na valu koje su zapravo i koje je PS zapravo i dobio ovaj tu priliku da vrši vlast u našoj zemlji. Mislim da ova mjera i sa Evropom sad 1 i Evropom sad 2 nisu bile dobro promišljene i one definitivno ne mogu biti dugoročno održive. One mogu da proizvedu taj neki kratkoročni efekat, sa druge strane bez primjene nekih drugih mjera. Prije svega mislim na razvoj ukupne ekonomije, zapravo i mogućnosti da se ova zemlja u tom ekonomskom smislu razvija. Ovaj program ne može da bude na duge staze održiv, a sa druge strane ne prate ga neke druge mjere države koje bi trebalo da ograniče ovo što jeste veliki rizik po funkcionisanje tog programa u smislu nekih benefita dugoročnih za građane, to je suzbijanje same inflacije. Jer mi imamo sa druge strane povećanje plata, ali istovremeno i divljanje cijena, odnosno podizanje cijena različite vrste monopola među trgovinskim firmama koje posluju u Crnoj Gori i mnogim drugim firmama koje zapravo građane snabdijevaju različitim servisima koje će u tom smislu prosto na osnovu ovog povećanja plata samo pratiti to. Jel? I u tom smislu će se taj neki kratkoročni benefit koji proističe iz ovih programa vrlo brzo istopiti. Ukoliko ova vlada nema neki dugoročni program ekonomskog razvoja koji nije samo prelivanje iz različitih sektora ili sfera sistema, kao što ovdje vidimo da su smanjenje različitih vrsta doprinosa prema PIO, fondu penzijsko-invalidskog osiguranja, ranije prema zdravstvenom osiguranju radnika. Ukoliko ne postoji neki širi i neki razrađeniji model ekonomskog razvoja, mislim da ovo definitivno dugoročno ne može da funkcioniše, a po mom nekom sudu ova vlast nema tu neku viziju nekog daljeg ekonomskog razvoja države koja bi sve ovo podržala. Mi ćemo imati visoke plate, njih će pojesti vrlo brzo inflacija i u tom smislu definitivno ovaj program ne vidim kao nekakav veliki napredak. To je isto kao na ličnom nivou kad se zadužite i podignete kredit u nekoj banci, vi ćete vrlo vjerovatno nekih par mjeseci živjeti na vrlo visokom nivou, ali poslije toga čitava priča se zapravo svodi na to vraćanje nekih zaduženja, borbu sa tim nekim nepromišljenim potezima koje ste napravili i slično. Prije nego pređemo na predlog štampe, voljela bih da pomenemo i to da je danas 10 godina Berlinskog procesa. Premijer Milojko Spajić je tamo. Da li smatrate da je ova inicijativa ispunila svoju svrhu? Pa ova inicijativa generalno je bila jako dobra jer je ponudila nekoliko smjernica i olakšanja uz naravno finansijsku obimnu pomoć Evropske unije da se te neke stvari riješe, pogotovo u ekonomskoj sferi, u sferi unapređenja dobrosusjedskih odnosa između država regiona ili unapređenja
onoga što jeste neki životni standard građana i posebni fokus ovog berlinskog procesa je bio na inicijativama koje su trebale zapravo da unaprijede položaj mladih u zemljama Zapadnog Balkana kroz otvaranje kancelarije za saradnju koja se ticala zapravo mladih. To je ova Rajko kancelarija, regionalna kancelarija za saradnju mladih, koja je možda u tom smislu napravila neki najveći korak u smislu povezivanja, ali definitivno kad se sumiraju neki efekti same inicijative, ima tu nekih dobrih stvari koje su se desile kao rezultat, prije svega u tom ekonomskom smislu, u smislu otklanjanja barijera, u smislu protoka radnika, usluga, ne znam ni ja, između zemalja, regiona, i u tom smislu neke barijere su se otklonile. Tu je također i uvođenje ovog sistema mobilne komunikacije mobilnim telefonima između zemalja, ukidanja ovog roaming sistema, i to jeste neki benefit za građane koji je jako dobar, ali nekih značajnijih pomaka čini mi se da nije bilo, pogotovo u ovom dijelu saradnje i dobrosusjedskih odnosa, iako je to bio neki primarni cilj same ove inicijative berlinskog procesa. Mislim da mi sad, evo, iz pozicije Crne Gore govoreći, imamo jako puno tih nekih problema u saradnji sa našim susjedima i sa Srbijom, ali posebno sa Hrvatskom. To bih naglasio, jer je Hrvatska zemlja članica Evropske unije, neko koji je vrlo važan nama kao partner u procesu evropskih integracija, a mi smo u prethodnom periodu uspjeli da te odnose sa Hrvatskom kroz različite naše neke inicijative, poput o Jasenovcu deklaracije. Rezolucije o Jasenovcu vrlo narušimo, i u tom smislu mislim da berlinski proces definitivno nije u tom smislu uticao pozitivno na ono što je stanje u zemljama regiona. Tu je jako važan segment berlinskog procesa koji se odnosio na to da se kroz taj proces zapravo unaprijedi i ono što je odnos vlasti i civilnog sektora u svim zemljama Zapadnog Balkana. Mi smo imali prethodne nedelje zapravo primjer toga kako u Crnoj Gori zapravo taj proces definitivno ima vrlo velikih prepreka, prije svega u ovoj inicijativi Koalicije zajedno za budućnost Crne Gore o hitnom donošenju zakona o stranim agentima u Crnoj Gori i slično, i kako se taj čitav prostor zapravo za djelovanje civilnog sektora u svim zemljama Balkana čini mi se vrlo sužava. Vrijeme za pregled štampe. Evo, počet ćemo sa naslovima iz dnevnog lista Vijesti. Na naslovnici vapaj za spas od tihog ubijanja. Olovom otrovano 58 od 63 testirana radnika Porto Fadrija, nadležni ne reaguju danima. Testiranjem je utvrđeno trovanje prije dvije nedjelje. Dok zaposleni traže medicinsku pomoć iz Instituta za javno zdravlje, saopštavaju da su dobili dopis jednog od njih i da vjeruju da su kolege iz nadležnih zdravstvenih ustanova preduzele sve neophodne mjere, dok iz preduzeća za sada nema odgovora zašto je uopšte dopustivo da zaposleni borave i rade u uslovima koji su visoko rizični po zdravlje. Pa generalno mislim da su uslovi rada u kojima rade radnici zapravo uopšte u Crnoj Gori vrlo upitni sa tog stanovišta obezbijeđenosti neke sigurnosti i zdravstvene zaštite i slično. A ovaj primjer zapravo govori o tome i nadovezuje se na još nekoliko primjera toga koliko je država zapravo zakazala u ovim nekim slučajevima koji su vrlo važni, i čini mi se da su mediji zapravo trebali mnogo više pažnje zapravo da posvete ovim slučajevima, poput ovog slučajeva trovanja radnika u Porto Adria. Tu je također i ova situacija koja je slična, nije toliko povezana, ali jeste sa Q groznicom, koja je u oblasti poljoprivrede zapravo napravila vrlo veliku štetu, i državne institucije zapravo u svim ovim slučajevima nisu pravovremeno niti adekvatno reagovale, i to je vrlo, vrlo indikativno zapravo koliko ove vlasti uopšte jesu svjesne nekih problema koji se dešavaju u našem društvu i koliko zaista preuzimaju neke mjere da bi te probleme riješili, zapravo
i u ovom slučaju i slučaju Kjug Rosnice, ali i mnogim drugim slučajevima koje smo imali u prethodnom periodu. Ne mogu sad da se sjetim tačno, ali bilo je sigurno par nekih slučajeva koji su bili ovog karaktera, da je država, odnosno državne strukture, nadležne institucije koje bi trebalo time da se bave, su potpuno izostale u tom smislu neke pravovremene reakcije. I mislim da je to vrlo, sa tog aspekta, vrlo važno istražiti mnogo detaljnije i tu bi mediji trebalo da posvete vrlo više pažnje da bi se prosto neke stvari izvele na čistac. Još jedan od naslova izvijesti podmeću požare da mlađi brat ne pobjegne u Evropsku uniju. Zašto Beograd i Vučić odapinju otrovne strijele prema Crnoj Gori i nakon pada DPS-a? U žiži je nedavna posjeta predsjednika Srbije Aleksandra Vučića na samitu Brdo Brioni. Diskutabilna je bila i mnogi su u negativnom kontekstu prokomentarisali i njegov dolazak i to što je kasnio i kasnije način na koji je komunicirao sa novinarima. Kako vama sve ovo izgleda i sa kim se zapravo Aleksandar Vučić obračunava? Pa dobro, to je definitivno ilustracija onoga što su aspiracije zapravo Srbije i prema Crnoj Gori, ali i prema onome što je stanje u regionu, da se nametnu definitivno kao jedan od ključnih igrača. U slučaju Srbije njihovo miješanje je definitivno jasno i kroz ono što su njihove direktne zapravo poruke i miješanje ono što je politički proces u Crnoj Gori i preko Srpske pravoslavne crkve i slično. Ali i tu je bilo komentara, izvinjavam se. Vučić je jasno naglasio, to je kazao da oni nemaju nikakav uticaj i da se ne miješaju u politiku Crne Gore, da ni sada na izborima, kako je bilo ovaj komentara, nisu imali nikakvih dodirnih tačaka. Naravno da će to biti neka zvanična izjava njegova, ali ono što je stvarna suština svih poteza Srbije jeste to da se oni nikad nisu oslobodili od tog zapravo motiva da budu hegemoni zapravo u regionu i da upravljaju čitavim regionom. Posebno Crna Gora im je, čini mi se, jedna od targeta i to upravljanje situacijom u Crnoj Gori. Crna Gora je bila uvijek Srbiji interesantna sa tog aspekta miješanja unutrašnje političke procese i oni se sa time ne zaustavljaju. Vidimo da je to uticaj Vučića vrlo jak preko svih ovih prosrpski orijentisanih partija koje djeluju u Crnoj Gori i da one zapravo igraju po diktatu Vučića zapravo u Crnoj Gori i da žele zapravo da nametnu ono što jeste narativ Srbije i u Crnoj Gori i da se Crna Gora na neki način potpuno podredi onome što su interese Srbije i sve one inicijative kojima smo se dočili u posljednjem periodu zapravo negdje vuku ka tome da se naši pro-srpski politički akteri vrlo ugledaju na ono što je situacija u Srbiji, što je situacija u Rusiji i slično i da je interes Srbije definitivno da Crnu Goru stavi pod svoju kontrolu. I u tom smislu Crna Gora jeste definitivno neko ko napreduje u procesu evropskih integracija, kako god to mi posmatrali, da li je to sa strane Evropske unije prosto nekakva više politička volja da nas pomognu u tom procesu, a ja lično mislim da jeste, nego što su neki naši stvarni napori u tom smislu i da je tu definitivno strah Srbije postoji od toga da će Crna Gora mnogo brže od Srbije napredovati na tom putu. Oni prosto žele da zadrže neki svoj sistem vladanja i da ga prošire na Crnu Goru koji odgovara zapravo zaštiti onoga što su njihovi politički interesi, a ti politički interesi su mnogo daleko od onoga što su interesi zaista građana. Vrlo su bliže onome što su zaštita interesa samih političkih aktera u Srbiji i političkih elita nego što se to tiče samih građana. Na naslovnici dnevnog lista danas grade hitne pomoći, gradići u centru glavnog grada. Zavod za hitnu medicinsku pomoć od ministarstva traži u te uslove za novi objekat. Zdravstvo se kontinuirano suočava sa mnoštvom problema. Negdje je minulih godina to posebno akcentovano. Prvo što se tiče konkretno njihovih zarada, prošle godine su organizovani protesti i nakon toga vrlo često možemo čuti također kontinuirano da se pacijenti žale na uslove. Sad imamo ovu inicijativu. Koliko su ovakve inicijative značajne i koliko je važno da sav postupak i proces bude brz i efikasan, da ne nailazimo na one situacije kojima često svjedočimo da nešto u sistemu zapne, pa da se onda vrlo dugo čeka na realizaciju ovako ključnih projekata.
Pa mislim da je sistem zdravstva, kao što ste i vi pomenuli u prethodnim, ne bih rekao godinama, nego decenijama, potpuno skrajnut sa strane kao jedan od ključnih sistema ovog društva koji bi trebao zapravo da služi kao jedan servis građanima ključni od vitalnog značaja. Vrlo smo u prethodnom periodu imali prilike da svjedočimo i o različitim korupcionim aferama u samom zdravstvu, o tome na koji način su imenovani zapravo rukovodioci nekih najvažnijih zdravstvenih institucija i slično, koji su zapravo bili mnogo više usmjereni ka tom ispunjavanju nekakvih partijskih interesa ili partijskog zapošljavanja ključnih osoba u sistemu zdravstva i slično, a da je sama usluga prema građanima u tom smislu zaostajala i u kvalitetu i u brzini samog pružanja usluge i slično, i da u tom smislu i ova inicijativa danas zvuči prosto nekako nevjerovatno da mi nismo uspostavili taj sistem zdravstva u smislu i primarne zaštite, hitne pomoći, različitih vrsta drugih institucija i ustanova u zdravstvenom sistemu koje bi trebalo da funkcionišu potpuno nesmetano i da pružaju zapravo uslugu građanima na pravi način. Mislim da građani ne moraju da odu u zdravstvenu ustanovu i da tamo čekaju, ne znam ni ja, na svoj pregled koliko mjeseci, da zavise od toga kakav će zapravo ljekar ili ne znam nija pružale sve usluge da bude, da povlače različite vrste protekcija ili ne znam nija slično, da posežu za mitom i korupcijom da bi ostvarili neku zdravstvenu uslugu. To još uvijek, čini mi se, obilježava naš zdravstveni sistem i to je definitivno nešto što bi trebalo da zabrine svakog od nas. Nas kao građani vjerovatno brine i pogađa vrlo direktno, ali nisam siguran koliko je to nešto o čemu razmišljaju donosioci odluka koji bi trebali zapravo o tome da misle. Ono što je posebno važno da istaknemo da je u posljednjih godina zapravo mi nismo imali obnovu tog zdravstvenog sistema koja je bila inicirana od same države. Mnogo više zapravo i tih izgrađenih ustanova, institucija u zdravstvenom sistemu, unaprijeđenih usluga, bio plod nekakve inicijative i same Evropske unije. Evo vidimo sad i otvaranje ove psihijatrijske klinike, klinike za infektivne bolesti i slično, koja je zapravo plod tog napora donatora sa strane zapravo, a ne onoga što bi trebala država da obezbijedi u prethodnom periodu. Mi imamo neki period od nekoliko decenija kad se ništa nije izgradilo u tom smislu. Kad ste pomenuli Evropsku uniju, jedan od naslova, Evropska unija radi sa Rusijom i Kinom, a ostalima zamjera na tome. Dupli aršini Brisela kada je novac u pitanju i kada se radi o stranim investicijama za državne kandidate. Ruska državna kompanija Rosatom i dalje posluje u Evropskoj uniji, obezbjeđujući značajan dio nuklearnog goriva, jer Evropska unija zavisi od ruskih proizvoda u ovoj oblasti. Kako vama izgleda ova situacija? Pa dobro, Evropska unija se definitivno suočava sa nekim pitanjima koja se odnose na to, na njenu dosljednost, ne znam, u međunarodnim odnosima i slično, u odnosu na ono što su vrijednosti koje ona promoviše i slično, ali ja se ne bih puno u tom smislu brinuo za Evropsku uniju, jer njene države članice svakako imaju tu javnost, stručnu i opštu javnost koja definitivno reaguje na sve to i u tom smislu uspijevaju nekako, i ako se napravi neki potez koji nije u skladu sa tim, da uspijevaju nekako da vrate na pravi kolosijek proces odlučivanja i slično. U tom smislu mislim da ima definitivno osnova govoriti o tome da postoji određena kriza i vrijednosti same Evropske unije i postupanja njenog u odnosu na različite aktere koji se pojavljuju na međunarodnoj sceni i različite vrste sukoba koje imamo sad mogućnost da pratimo i slično, ali da u tom smislu zaista ta evropska javnost i prosto ta mogućnost djelovanja različitih aktera, sloboda mišljenja koju oni gaje i u tom smislu vrijednosti definitivno može da utiče na to da se oni u svakom trenutku mogu reformisati u tim nekim svojim stavovima i ukoliko se prepozna da je nešto pogrešno, da se vrate na pravi kolosijek.
Pogledat ćemo i o čemu piše u pobjedi. Do kraja godine možemo zatvoriti više poglavlja nego što smo u cijeloj protekloj deceniji. Glavni pregovarač Predrag Zenović kaže da dinamika pregovora nije klonula, već da ide željenim tempom i da su predviđanja da bi do 2028. mogli postati članica ostvariva. Sa jedne strane imamo ovaj stav, sa druge strane mišljenja da država ima toliko problema da je prosto važno i ključno i da je imperativ riješiti sve te stvari pa onda negdje razgovarati o ovim važnim procesima. Da li se vama čini da je 2028. sasvim realan i očekivan datum? Pa to licitiranje sa datumima pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji je uvijek bilo nezahvalno, čini mi se. U svakoj fazi procesa evropskih integracija to je sad nezahvalno i govoriti i u ovom trenutku. Ono što je iz ove izjave definitivno nekako jasno, čini mi se da sad vlast pokušava da sve ono što je u prethodnom periodu urađeno na nekim pregovaračkim poglavljima koje one sad treba da zatvore na neki način prisvajaju kao rezultat svoje vladavine, što nije dovoljno korektno zapravo i treba to istaći jer pregovaračka poglavlja koja su sad u igri za zatvaranje zapravo su vrlo bila spremna u prethodnom periodu i ono što sad slijedi zapravo jeste da se taj proces finalizuje od strane ovih vlasti. Nisam baš siguran koliko su ove nove vlasti uspjele u tom smislu. One jesu dobile IBAR kao nekakav ključni preokret u čitavom tom procesu, ali mislim da je to također produkt onoga što je bio rad u prethodnom periodu. Ukoliko ovakva vrsta vladanja kakvo mi svjedočimo danas, ovakva situacija u društvu, kakvo mi svjedočimo danas, to je oštra polarizacija između različitih segmenata društva i slično. Ukoliko se ona nastavi, definitivno nisam optimističan u tom smislu da mi možemo 2028. godine da postanemo država članica Evropske unije, a iako postanemo, to će biti više plod neke političke odluke zapravo same Evropske unije, nego što je plod zapravo naših rezultata i uspjeh onoga što jesu reforme koje mi radimo u našem društvu. Mi smo svjesni na svakom koraku, zapravo svjedočimo o tome da postoje neke manjkavosti u funkcionisanju društvenog sistema, što naravno ne bi trebalo da se dešava u jednoj državi koja je zrela da bude član Evropske unije. Kazali ste negdje na početku emisije kad smo komentarisali slučajeve zloupotrebe službenih vozila da sada možemo čuti od javnih funkcionera sve ono u što su se kleli da oni neće raditi i da će upravo oni promijeniti. Jer sad imamo još jedan slučaj koji također nije ništa novo. Za 11 mjeseci 155 imenovanja više nego razrješenja. Upravo iz vaše organizacije Nikola Obradović kaže da se niko nije posvetio racionalizaciji javne uprave te da to ne doprinosi boljem radu. Stari problem, jedino nova imenovanja, stara obećanja da ovakvih stvari neće biti, isti princip od strane čini se svih političkih aktera. Pa definitivno, mi smo pratili zapravo to kako se kreće to stanje u oblasti reforme javne administracije, javne uprave. Definitivno tu nemamo nikakvih većih napredaka. Mi imamo veći broj imenovanja nego razrješenja, imamo još uvijek tu situaciju političkog zapošljavanja i slično, i to je percepcija također i građana prema mnogim našim istraživanjima, i to govori o tome zapravo da se situacija u odnosu na prethodni period ne mijenja značajno, a trebalo je. Zapravo to je bilo jedan od osnovnih postulata ili platformi na kojima su sadašnje vlasti zapravo došle na vlast u avgustu 2020. godine. Poslije toga mi nismo primijetili zapravo da se nešto značajnije u tome dešavalo. Mi imamo glomaznu administraciju, mi imamo najglomazniju vladu ikad u istoriji. Mislim da je to jedan model vlade koji ne postoji nigdje kao uporedno iskustvo, i to sve govori u prilog tome da se te prakse u tom smislu nisu unapređivale. To je opterećenje jako veliko, prije svega za budžet, poslije toga i utiče na ono što je efikasnost samog djelovanja državne administracije, jer ako imate vi veliki broj ljudi koji se zapošljavaju potpuno bez ikakvih kriterijuma, samo na osnovu političke podobnosti ili
pripadnosti i slično, vi ne možete računati na tome da se dešava proces profesionalizacije javne uprave koji je nama ključni zapravo za čitav proces evropskih integracija, ali definitivno i za ono što treba da napravi neki odmak u smislu funkcionisanja državne uprave u odnosu na prethodni period. A šta treba da se desi da se jedan takav odmak konačno sprovede u djelu i koliko treba jednom ovakvom društvu koje je dobro nekako duboko zagrizlo u ovakve anomalije, ako tako možemo reći, koliko je potrebno da imamo jednu potpuno drugačiju zbilju? Vrlo izazovna situacija za to što smo mi u prethodnom periodu naravno gajili taj neki pristup, jel? Koji je kroz proces obrazovanja, ne znam, regrutovao neke kadrove koji možda nisu dovoljno spremni da preuzmu neke odgovorne funkcije u samom državnom sistemu i sl. Ali sa druge strane trebalo bi pooštriti zapravo te kriterijume i da se ti kriterijumi zapravo zapošljavanja u javnoj administraciji budu vrlo objektivni, transparentni i da se zasnivaju na tome što je kvalitet samih kandidata koji apliciraju za te pozicije. Da se potpuno zanemari ta politička afilijacija ili slično tih kandidata, jer to prosto nekakav evropski princip, ne znam, i princip koji nam iz zdrave logike govori o tome da jedino ukoliko tako djelujemo možemo da imamo neki efikasan aparat koji se sastoji od ljudi koji obavljaju određene funkcije, koji su profesionalni, koji znaju da rade svoj posao i koji mogu da produkuju u tom smislu rezultate i efekte svog rada. Prokomentarisat ćemo i najaktualnije naslove sa portala. Na portalu CDM-a Mulešković sačekati povoljniji trenutak za kupovinu nekretnine, država da se uključi. Manje jednosobni i dvosobni stanovi najtraženiji u Podgorici, a trenutna ponuda ne može odgovoriti na potražnju. Dodatno, cijene kvadrata variraju, ali je prosjek dostigao cifru od 2000 eura po kvadratu. Ekonomski analitičar Mirza Mulešković savjetuje da je bolje sačekati povoljniji trenutak na tržištu i pad euroibara za kupovinu nekretnine, opet napominjući da se država mora uključiti. Kad će se uključiti, na koji način, govorimo o osnovnim potrebama građana, naročito onih mlađih naraštaja, najosnovnije je obezbijediti nekretninu za bilo šta važno u životu, kad, kako, ko. Pa mislim generalno da država nije uključena u ovaj dio koji se tiče stambene problematike. Evo, kad govorimo o mladima, naše istraživanje govore da o tome da preko 60% mladih zapravo još uvijek nije stambeno nezavisno, da žive sa svojim roditeljima, to su mladi do 30 godina po nekoj zakonskoj osnovi i slično. Čak i mnogo više preko tih 30 godina zapravo živi i dalje u zajednici sa svojim roditeljima jer nisu u stanju da, iako su zapošljeni, obezbijede svoj krov nad glavom. Situacija što se tiče stambene politike je toliko divlja zapravo da prosto država u tom smislu nije apsolutno nikakvo rešenje nametnula kao neku alternativu tome da prosto monopol građevinskih firmi na taj način može da diktira situaciju na tržištu. Mi nemamo nikakve programe državne koje se tiču rešavanja stambene politike u smislu da se prave neki socijalni stanovi ili neki socijalni programi stanovanja koji bi omogućili možda i nekim ranjivim kategorijama, nekim kategorijama mladih i slično da riješe svoje stambeno pitanje po povoljnim uslovima i onda sa druge strane imamo nesmetanu zapravo konkurenciju ovih monopolskih firmi koje diktiraju stanje na tržištu. U tom smislu definitivno situacija trenutno nije povoljna za bilo koga. Mi također nemamo ove godine, koliko mi sjećanje služi, ni ovaj program koji smo imali sa Savjetom Evrope 1000+, program za obezbjeđivanje stanova za neke kategorije stanovništva koje bi trebalo da budu povoljnije i slično. I u tom smislu definitivno također je uticao i ovaj priliv stranaca koji imamo u Crnoj Gori, koje vrlo često optužujemo nekako neosnovano za to da su oni povećali zapravo i cijene kirija i cijene stanova u našoj zemlji, što nije definitivno njihova krivica, nego krivica nas. I mislim u tom smislu neko licemjere našeg društva i države da njih optuži, zapravo vrlo mi se čini da je bila namjera da se oni zapravo iskoriste u tom smislu jer su platežno sposobni i da se nametnu takve cijene. Definitivno, ukoliko država misli
da rešava ovo pitanje, ona mora da se uključi mnogo više u to obezbeđivanje nekih alternativnih rešenja stambenog pitanja, pogotovo za ranjive kategorije, sa druge strane da rešava i pitanje podstanara, koje je također vrlo aktuelno i u kome se država uopšte ne bavi. Vi imate danas tu situaciju sa podstanarima i izdavačima tih podstanarskih stanova koje ne funkcionišu niti po nekim obavezujućim ugovorima i slično, i koji mogu da diktiraju neke uslove koje ti ljudi zapravo apsolutno ne mogu da isprate. Moramo privoditi kraj, imamo još vrlo malo vremena. Vrijeme je za rubriku Mreža. Tema koja je ovih dana posebno aktualna s potpunim pravom, vršnjačko nasilje, nakon slučaja u Baru kada je maloljetnik u školi izboden, niz snimaka je objavljen na društvenim mrežama, jedan od njih, Djelić, jednog ćemo i pogledati. Eto, kada govorimo o nasilju, zaista krucijalan problem u društvu, aktuelno je pitanje obavezujućeg uputstva VDT-a Milorada Markovića za postupanje u slučaju nasilja u porodici, kojim će tužioc imati veće nadležnosti. Hoće li tada pravda biti dostižnija? Imamo vrlo malo vremena. Ključ. Definitivno, ja bih se saglasio sa tim da su to definitivno ključne teme kojima se, nažalost, niko ne bavi. Evo, mislim, pozdravio bih tu odluku VDT-a da se izda to obavezujuće uputstvo koje je definitivno nameće tu potrebu da se mnogo više pažnje posveti, dužne pažnje zapravo tih slučajeva nasilja u zajednici, koje su do sada bile u tom smislu nekako, čini mi se, prenebregavane, i definitivno bi trebalo u narednom periodu raditi na izgradnji kapaciteta samih onih ljudi koji dolaze u neposredan kontakt sa žrtvama nasilja, pogotovo tog porodičnog nasilja. Imali smo u prethodnom periodu jako veliki broj primjera femicida u Crnoj Gori i po tome smo, nažalost, negdje u vrhu statistike i na evropskom nivou, i u tom smislu bi trebalo definitivno pristupati sa tim, u tim slučajima sa mnogo većom pažnjom i sensibilizacijom samih ljudi koji se bave time i neposrednim kontaktom sa žrtvama. Veliko vam hvala. Hvala i vam. Toliko za danas. Sa analizom društvene zbilje i svih onih važnijih tema nastavljamo sutra u istom terminu. Do tada ostanite uz Novu i naš dobro poznat bogat program. U nastavku slijede vijesti u 11. Prijetan dan.